Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Danas ćemo govoriti o nečemu što vidite svaki put kad otvorite stranicu kladionice i što je neizbježno kod slaganja listića, a opet tome nikada niste pridavali previše pažnje. Riječ je o kvotama. Točnije, pokušat ćemo objasniti u čemu leži tajna kvota u kladionicama i kako u teoriji kladionice od njih bilježe konstantne profite. Objasnit ćemo i kako ih iskoristiti te pokušati maksimalno profitirati od njih. Kada imamo neki sportski događaj s dva potencijalna ishoda koji imaju jednake šanse da se ostvare, očekujemo da će kvote biti 2 na svaki, tako da igrač ostvari dobitak duplo veći od uloga ako pogodi ishod. Da se točnije izrazim, to je ideja u kladionicama koje nemaju razne poreze poput onih koje postoje u kladionicama koje su bazirane u Hrvatskoj. Međutim, nigdje ne možemo vidjeti kvote 2 i 2, već su one uglavnom oko 1.85 i 1.85 na takva dva ishoda. Upravo u toj razlici između kvota 1.85 i 2 leži konstantna zarada kladionica. Ako polovica igrača odigra na jedan ishod kvote 1.85, a polovica na suprotni, kladionica profitira kako on god završio. Evo i jednostavne računice koja to potvrđuje. Ako je ukupno 1000 eura uloženo na jedan ishod kvote 1.85, isto toliko na drugi ishod iste kvote, kladionica će dobitnicima morati isplatiti ukupno 1850 eura, a uloženo je ukupno 2000. Dakle, ovih 150 eura razlike je čisti profit kladionice. Rekao sam i kako igrači ponekad mogu iskoristiti postavljene kvote u svoju korist, a to je moguće zbog činjenice da postoji više kladionica i one će postavljati različite kvote na događaje čije su šanse otprilike 50-50. Tako će negdje kvote na događaj biti postavljene ovako, a negdje na isti događaj možda ovako. Dakle, ako odigrate na isti događaj u prvoj kladionici na prvi ishod i u drugoj kladionici na drugi ishod, matematički bi trebali biti u profitu. Ponavljam, problem u hrvatskim kladionicama je porez koji onemogućuje ovu računicu, ali ona je moguća u stranim kladionicama koje ne uzimaju porez, a možda će jednom opet biti dozvoljene u Hrvatskoj. Nadam se da ste u ovom videu naučili ponešto novo o kvotama kladionica i načinima na koji se postavljaju. Ako vam je privlačan ovakav i sličan sadržaj, pozivam vas da se besplatno pretplatite na naš kanal. Do idućeg videa želim vam puno sreće i podsjećam vas da igrate odgovorno.